Poštovani gledalci, pratite Dnevnik. Večeras objavljujemo. Bratunac, klanjana dženaza i obavljen ukop 8 bošnjačkih žrtava, ubijenih 92. i 93. godine. U procesu izdavanja putnih isprava novi problemi. Zašto BH građani čekaju pasoše duže od predviđenog zakonskog roka? Kriza vlasti u Unsko-sanskom kantonu, SBB napustio vlast. Vladajuća koalicija u Austriji na ivici raspada. U Šehidskom mezarju Veljaci u Bratuncu danas je klanjana dženaza i obavljen ukop 8 žrtava zločina koje su ubijene 92. i 93. godine. Najmlađa žrtva je Emir Suljić koji je preminuo uslijed granatiranja samo 2 dana nakon rođenja. Mali tabut u kojem je nekompletno tijelo Emira Suljića u kabur su spustili njegov otac i braća. Od tuge i bola nisu mogli govoriti, kao i njegova majka koju je Emir preminuo na rukama. Danas bi naš Emir bio momak od 24 godine, imao bi život pred sobom. Šaban Salkić je jedna od prvih žrtava koje su ubijene na području opštine Bratunac. Nakon višegodišnjeg traganja, njegovi posmrtni ostaci su pronađeni u Voljevici. Njega su odveli, nismo nikad za njega znali, tražili, vadili krv, svi nalazeti i davali ništa, eto sad su ga našli. Bili su svezani ruku lancima, a prije toga jako dobro tučeni da su, kad su ih ubili, kad su pritrčali naše muslimani, komšije, bošnjaci iz Voljevice, da ih nisu mogli prepoznati. Rešat Salihović ubijen je u povratku iz Srbije gdje je radio dok su mati, braća i bratići ubijeni kod rudnika Sase. Do Zvornika je došao u autobusu, zaustavili su. Autobus zaustavili na mostu u Zvorniku između Malog i Velikog Zvornika. Tu su skinuli njih 17 iz autobusa i otad mu se svaki trag ubio. Do sada su 302 žrtve ukopane na mezarju Veljaci, a za oko 250 se još uvijek traga. Porodice žrtava nisu zadovoljne tempom traženja posmrtnih ostataka, identifikacijama i procesuiranjem ratnih zločinaca. Ne znam šta radi sud za ratne zločine u BiH. Dovede ih i prevede i nekakva presuda da dožive žrtve nekakav minimum pravde na ovim prostorima za ovih 25 godina nisu ni jedan minimum doživjeli. Za ratne zločine u Bratuncu do sada je na višegodišnju kaznu zatvora osuđen samo Miroslav Deronjić, bivši predsjednik kriznog štaba, koji je odgovarao samo za ubistva civila u Glogovoj. Ostali ratni zločinci su još uvijek na slobodi. Tek što je riješena situacija sa tenderom za nabavku knjižica za pasoše, u procesu izdavanja putnih isprava novi problemi. Iako je zakonski rok za izdavanje pasoša 30 dana, sve više ljudi žali se da na putne isprave čeka znatno duže. Samo u kantonu Sarajevo su 1274 građanina koji na svoj pasoš čekaju duže od zakonskog roka. Maj je mjesec školskih ekskurzija. Posljednjih dana sve više je školaraca koji sa suzama u očima napuštaju odjeljenje za putne isprave. Amarova majka je zahtjev za sinov pasoš predala 8. aprila, ali on još nije gotov. Evo dijete bora na ekskurziju, nedelju ujutru. Sad smo gupli. Strašno, prestrašno. Zato što je to prva ekskurzija. Osnovac je. I do koga je greška, do administracije. Ali Amar nije jedini. Pitao sam da li je garantovan rok od mjesec dana, rekli su jeste. Ne bi ni predavao. Rekao sam ja ću uzeti onaj za 3 dana ono 200 maraka plat, međutim obećali su mi da će biti, a nije. Poseban problem je što bez obzira što biste bili spremni uplatiti dodatnih 200 maraka, tehnički nije moguće preinačiti zahtjev za redovni u zahtjev za takozvani brzi pasoš. Tako da građanima, bar onima koji ne planiraju putovati u narednih nekoliko dana, ostaje samo čekanje. Da li ste čekali više od 30 dana? Pa evo, ne znam, kaže da jeste. Evo, kaže gospodin da jeste. Jeste li zabrinuti zbog toga? Da li vam to ugrožava plan? Pa ne ugrožava. Malo smo ranije, prije godišnjih odmora. Hvala. Šta ćete tako je? Čekat se mora. Čekali ste više od 30. Neće biti utorak, ja se nadam. U upravi podrške i administracije MUP-a kantona Sarajevo kažu da su u maju primali prosječno 260 zahtjeva dnevno. Poređenja radi u vrijeme godišnjih odmora bude ih i 500 do 600 po danu, ali kašnjenja budu minimalna. Kad poredimo april sa februarom, recimo mjesecom, to je negdje polovina. U februaru smo imali skoro 9000 zahtjeva. Pretpostavljate.
i nije se kasnilo. Nismo imali taj prekoračenje, dakle, tog zakonskog roka od 30 dana, od dana za primanje zahtjeva, ali je bilo malo možda povećano tad interesovanje zbog toga što se slijedio taj 21. famozni. Podsjetimo, tada je bilo upitno da li će uopće biti dovoljno pasoških knjižica, jer je tender za izbor najboljeg ponuđača bio blokiran. Kada je to pitanje riješeno i ugovor sa istom firmom Milbauer produžen za godinu, na pomolu su novi problemi. Nezvanično govori se o nedostatku repromaterijala kod firme koja štampa pasoša. Ideja nastoji da u okviru svojih nadležnosti i u skladu sa tehničkim mogućnostima osigura da ne dolazi do kašnjenja u isporuci pasoša, a uslijed smanjene dinamike isporuke pasoških knjižica od strane izabranog dobavljača, to jest firme koja je prethodno odabrana u postupku javne nabavke. U ideji se nadaju da će proces izdavanja putnih isprava u narednom periodu biti stabiliziran, no to neće ništa značiti Amaru s početka naše priče, za kojeg će prva ekskurzija, kako sada stvari stoje, najvjerovatnije ostati samo sad. Svi ekonomski elementi u Bosni i Hercegovini su u porastu i najbolji u posljednjoj dekadi, kazao je Denis Zvizić na prezentaciji dvogodišnjih rezultata Vijeća ministara BiH. Realizovano je 55% predviđenog plana, a 17 usvojenih strategija omogućile su pristup mnogim fondovima. Prošle godine je ostvarena najveća dobit, a trenutna zaduženost je najmanja. Realizacija reformske agende u skladu je s predviđenom dinamikom, a svi vitalni ekonomski elementi u porastu i pokazuju najbolje rezultate u posljednjoj dekadi, kazao je ovo predsjedavajući Vijeća ministara, te ustvrdio i da je otvoreno na desetine hiljada radnih mjesta. Izvoz BiH u stalnom je porastu, a ona je ostvaren u martu rekordan, kazao je da smo ostali među 20 zemalja sa najvećim rastom turističkih posjeta, te da se sve može raditi brže i bolje. Zato između ostalog misli da je veoma loše što je pitanje povećanja akciza i omogućavanja gradnje puteva te time novih zapošljavanja prebačeno u parlamentu na politički teren. Svi se slažu da je kompromis nužan. Nisam čuo ni jedan ozbiljan argument u parlamentarnoj raspravi koji bi me ubijedio da bi one nanijeli bilo kakvu štetu bilo kome u Bosni i Hercegovini. Mi ćemo sad razmisliti o akcizama i o modelu i načinu na koji ćemo to pitanje vratiti u ponovnu proceduru. Spreman sam da na tome radim kako bi pokušali da nađemo jednu vrstu ravnoteže i modela koji će obezbijeti i razvoj infrastrukture, ali i da teret akciza ne podnesu oni koji su, rekao bih, u ovom slučaju najranjiviji. Koliko ćemo uspjeti, vidjet ćemo. Rečeno je i da je pri kraju naplata klirinškog duga od 125 miliona dolara, te da je BiH jedina koja će ga naplatiti u novcu, a ne u bilo kakvim programima ili projektima. Od toga Federaciji BiH ide 120, a RS-u oko 70 miliona maraka. Slijedi još objava te odluke utvrđene na BiH predsjedništvu prije dva dana. Tad počinje teći rok od 45 dana kad je se Rusija sporazumom obvezala da će taj novac uplatiti na račun Centralne banke Bosne i Hercegovine. Taj novac nije namjenski obojen i on može biti korišten za potrebe entiteta, tako da evo recimo aktuelna priča o pomoći poljoprivrednom sektoru, njegovoj zaštiti, finansiranju, poticajima, kapitalnim izdacima za poljoprivredu može naći svoje izvorište u ovim sredstvima. A u vezi sa ispunjavanjem upitnika za članstvo u Evropskoj uniji, rečeno je da od Brisela nije postavljen rok, već preporučeno da bi to najbolje bilo do kraja maja. Nisu usmjereni, kako je rečeno, na brzinu, već kvalitet izrade oko 20.000 stranica. Rješavanje problema s prijevodom koji nije u nadležnosti Vijeća ministara je u toku, a očekuju da u roku 30 dana taj posao bude okončan. Hrvatska će pružiti Bosni i Hercegovini svu potrebnu podršku za dobijanje kandidatskog statusa u Evropskoj uniji, posebno prilikom prevođenja odgovora na upitnik Evropske komisije, poručio je premijer Republike Hrvatske Andrej Plenković nakon sastanka sa hrvatskim članom predsjedništva BiH Draganom Čovićem u Zagrebu. Čović je naglasio da će evropski put Bosne i Hercegovine i provedba reformi biti prioritet njegovog skorog predsjedavanja predsjedništvom BiH.
Vijeće ministara BiH na prijedlog Ministarstva komunikacija i prometa donijelo je odluku o formiranju interresorne radne grupe za analizu primjene zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu Bosne i Hercegovine. Grupu čine predstavnici oba doma državnog parlamenta, Vijeća ministara, Ministarstva komunikacija i prometa te odbora javnog RTV sistema BiH. Radna grupa dužna je u roku od 30 dana od imenovanja izvršiti analizu primjene zakona o javnom radiotelevizijskom sistemu, nakon čega će Vijeću ministara podnijeti izvještaj o radu. Kriza vlasti u Unsko-sanskom kantonu. Tek od sjednice do sjednice kantonalne skupštine znalo se ko je većina, jer konstantna nova koaliranja, potajna podržavanja pojedinaca zarad ličnih interesa, nepostojanje dogovora ni o dnevnom redu, a kamoli o pitanjima bitnim za funkcionisanje kantona, reprizirali su se mjesecima. I pored više mjesečnih neslaganja zastupnika SBB-a u kantonalnoj skupštini, od sinoć prema riječima bivšeg kluba ove stranke, stav centrale SBB-a je da sva tri zastupnika izađu iz parlamentarne većine u zakonodavnoj vlasti. Evo šta od njih može očekivati vlada SDA ovog premijera Huseina Rošića. Što se tiče ministarski, mi nećemo praviti anarhiju, što je jako bitno, znači nećemo mi dozvoliti da se sistem uruši dok se ne ponudi alternativa. Kad se ponudi alternativa, pretpostavljam da će onda slijed sam događaj i izlazak ministara iz vlade i kantona. Posljednje odluke u SBB unosioci vlasti u kantonu jedan komentarišu. Predsjednica kantonalnog odbora SBB-a posljednje vrijeme, mogu reći slobodno duže vrijeme, nije bila konstruktivan faktor, između ostalog, ona je učestvovala i mogu slobodno reći i privatno imenovala nekoliko ministara u zadnje vrijeme, pa nakon mjesec dva tražila i njihovu smjenu. A pregovori traju još od prošle rekonstrukcije vlasti, pete po redu u ovom mandatnom periodu. Tada ih je inicirala ASDA, koja je u startu bila sa SDA-om u vlasti, pa su ih ovi izbacili. Očigledno nikad prežaljene fotelje, ali što je bitnije raspolaganje budžetom, ASDA opet pokušava vratiti. Uočavajući ove političke poteze premijera Rošća, odnosno njegove političke nestašluke, pozvali premijera Rošća da podnese ostavku, jer smo znali da će partnerima, da partneri neće imati strpljenje. A ASDA bi mogla sa svima. Ako ASDA i sa drugim političkim partnerima ponudi stabilnu manjinsku vladu, SBB je spreman da je podrži. Mi smo njima tada rekli da uvijek možemo razgovarati, ali samo na osnovu službenih poziva za razgovore i da se ti razgovori obavljaju u službenim prostorijama. Dakle, nikakvi kafane. Pozivaju SDP-ovci na dublje rezove. A da li je to rez u vrhu federalne vlasti? Imamo najave i razrješenje federalnog ministra poljoprivrede, što naravno je rezultat našeg krajiškog nejedinstva. A o ovom pitanju neko jedinstvo ipak postoji, jer je inicijator ove smjene krajišnikinja, SBB-ova zastupnica u Federalnom domu naroda Azra Hadžić-Bećir-Spahić. Prema propisima, ministra ne mogu smijeniti zastupnici u parlamentu, već isključivo premijer federacije. A hoće li on to učiniti, ovisi prije svega o odnosu snaga unutar same SDA. Šemsudin Dedić, federalni ministar poljoprivrede, vodoprivrede i šumarstva, održao je sastanak sa predstavnicima kantonalnih ministarstava za poljoprivredu. Raspravljalo se o planiranim programima poticaja u poljoprivredi u Federaciji za 2017. godinu, kao i o realizaciji prošlogodišnjih programa poticaja. Ukupan iznos utrošen za podršku u poljoprivredi i ruralnom razvoju iz budžeta Federacije i kantona iznosi oko 86.500 maraka. Mislim što se tiče kantona da su svi kantoni isplatili poticaj iz prethodne godine, mislim da nema više niko za ostataka. Što se tiče federalnog nivoa, vjerujte mi da sad nemam tu informaciju, znate da su ta dugovanja bila ogromna, tako da sumnjam da je sve isplaćeno, to je situacija koju je jako teško sanirati odjednom. Što se tiče malina, mislim da će tu veći zadatak imati kantoni u odnosu na federalnu vlast. Federalna televizija najavljuje početak emitiranja druge sezone najiščekivanijeg zabavnog programa u Bosni i Hercegovini. Nedjelja u 20 sati i 5 minuta je termin koji će gledaoci sa nestrpljenjem očekivati. Na male ekrane dolazi Nad Reality. Ljudi, gdje ste do sad? Da, hoći. Mogu vas se sve spršiti. Tamo čuje neke glasove. Ovo je pljačka.
Ovo je jedan od najprepoznatljivijih bosansko-hercegovačkih proizvoda koji je u proteklom periodu na jedinstven način predstavljao umjetnički i stvaralački potencijal naše zemlje. Vrijeme je da vratimo osmih na lice, poručuju autori serijala. Jedinstveni i originalan humor, razumljiv jezik i urnebesni skečevi koji će se prepričavati. Završeno je snimanje prvih epizoda na lokacijama u Sarajevu i okolini, a novitet za ovu sezonu je interaktivni website koji će omogućiti gledateljima da postanu dio nad reality ekipe. Mislim da će gledalci sam sve vidjeti, zaključiti šta se desilo, šta se nije desilo, šta se može biti moglo desiti, šta se može biti nije moglo desiti. Vidjet ćete ovdje, evo mi u našem radnom zadatku tu prebivamo. Tu čovjek najbolji stvar vidi šta se dešava. Kao i obično, bit će tu specifični humor koji njegujemo već o decenijama. Ja sam u duše ono, novija generacija. Nadraliti, a mi kad smo snimali onaj prvi Nadraliti prije 10 godina, nije tad još bilo ni smartfona, ni ničega, sad već ono pucamo selfije. Vlasnik licence za Nadraliti je Federalna televizija, ali očekuju interesi drugih TV stanica. Mi u Federalnoj televiziji smatramo da je ovo vrlo važna stvar za javni servis Federalnu radio televiziju, vrlo važna stvar za Nadraliste kao jednu posebnu društveno kulturno umjetničku i društveno političku tekovinu u ovoj zemlji, vrlo važnu, koja je po našem mišljenju važnija od niza ešalona ambasadora koji su predstavljali ovu zemlju. Naš proizvod Topliste Nadralista ili recimo Nadraliti show je izvozni projekat. Mi smo bili emitirani na tržištu Hrvatske, na tržištu Srbije, Crne Gore, Makedonije, Slovenije i tako dalje. Dakle, to je jedan dio industrije vrlo zgodan jer prodajemo samo licencu. Cilj projekta je ujedno i afirmacija pozitivnih vrijednosti i prepoznatljivog duha Bosne i Hercegovine, unapređenje kulture dijaloga, afirmacija stvaralaštva i promocija bosansko-hercegovačkih autora. Glumačku ekipu čine Robert Krajnović, Milan Pavlović, Aida Bukva, Zenit Đozić, Darko Ostojić, Dino Ćatović, Damir Nikšić i Dejan Ostojić. Prva epizoda novog serijala Nad realitija bit će emitovana za 2 dana 14. maja 2017. godine u 20:05 na Federalnoj televiziji. Ne zaboravite biti u svoje male ekrane, obećavamo samo najbolje. Torta u lice francuskom filozofu Bernard-Andriju Leviju i poruke da napusti Beograd jer podržava imperializam i danas odzvanjaju Beogradom. Dok se jedni zgražavaju, drugi tvrde da je ovo inscenirani incident da bi se ponovo ocrnili Srbi. A priča ima i treću stranu. Nije stalo. Bilo je očekivano da će biti konfrontacije. Ono što je neočekivano i zbog čega duboko žalimo je da je to zaista došlo do nivoa ugrožavanja bezbjednosti naše goste. Dakle, da su ta trojica momaka i ne znam ko od društva još koga imaju, da su koristeći i tu priliku i tako dalje, ali išta rekli protiv nacističkih zločina u Bosni i Hercegovini, opsade Sarajeva, genocida u Srebrenici. Ja bih rekao, ma momci su pravo i to je njihovo pravo i treba tako. Ovako, Srbija u ovom trenutku je pokazatelj manjih ili većih, jedan manji apsurd koji pokazuje koliko je i kakva je dubina bolesti u kojoj mi živimo. A to su pokazali dežurni medijski huškači po kojima je Levi čak iscenirao sve da opet ocrni Srbe. Žao mi je što postoji ta vrsta interpretacije da je onaj ko je prijatelj Sarajevu a priori je i neprijatelj Beogradu. Bila nam je izuzetno važna ta prilika da i naši sugrađani i putem medija i u direktnom kontaktu čuju obrazloženje stavova za koje se Levi u Srbiji optužuje. Nekad treba ipak smiriti strasti i sagledati Levijevo djelovanje iz stručnog ugla. Da se razumemo, Henri Levi je folirant. Jedan od kurentnih evropskih foliranata koji neretko na tragediji drugog i drugih pravi svoj imidž, otići tamo gdje se gine. To snimati, šetati se u tamnom sakovu i beloj košulji, tu gdje je smrt svuda okolo, i biti glavni, tako dalje, je gotovo do apsurda dovedena situacija. Nekad su Skojevci bacali bombe, a danas torte, pa vi sad recite da nismo napredovali. Iz Kulturnog centra Beograda za Dnevnik Federalne televizije, Dejan Kožul.
Vladajuća koalicija u Austriji na ivici je raspada. Ministar vanjskih poslova i član predsjedništva Narodne stranke Sebastian Kurz odbacio je ponudu da preuzme dužnost vicekancelara i nastavak koalicije sa socijaldemokratskom strankom, te pozvao na raspisivanje prijevremenih izbora. Sudbina vladajuće koalicije u Austriji u rukama je 30-godišnjih političara. O budućnosti koalicijone vlade njen najmlađi član i aktuelni ministar vanjskih poslova Sebastian Kurz će konačnu odluku donijeti nakon što, kako se očekuje, u nedjelju preuzme vođenje OVP-om, odnosno Narodnom strankom, čiji lider vicekancelar Reinhold Mitterlehner prije dva dana podnio ostavku na sve stranačke dužnosti zbog nedovoljne podrške unutar stranke i trzavica unutar vlade. Do tada Kurz je pozvao na raskidanje koalicije sa socijaldemokratskom strankom i raspisivanje prijevremenih izbora. Vjerujem da je održavanje prijevremenih izbora pravi put da se omoguće promjene u Austriji i okonča beskrajno vođenje kampanje. Time Kurz odbacio ponudu kancelara Kristijana Kerna da preuzme mjesto vicekancelara u zajedničkoj koalicionoj socijaldemokratsko-narodnjačkoj vladi do sljedećih redovnih izbora na jesen iduće godine. Uvjeren sam da ima smisla iskoristiti narednu godinu da se uvedu neophodne promjene u našoj zemlji. Zbog toga nudim OVP-u i Sebastianu Kurzu reformsko partnerstvo. Iznenadna ostavka vicekancelara otvorila je put prijevremenim parlamentarnim izborima i mogućem dolasku ekstremno desničarske slobodarske stranke na vlast. Ta populistička stranka ideološki slična Francuskom nacionalnom frontu vodi u istraživanjima javnog mijenja. Sa 32% podrške birača pojedinačno je najjača stranka, iza koje slijedi je socijaldemokratska sa 28% i Narodna stranka sa 22% glasova. U Banja Lučkoj kasarni Kozara obilježeno je 12 godina od osnivanja 3. pješadijskog puka Oružanih snaga Bosne i Hercegovine i 25 godina od formiranja Vojske Republike Srpske. Komandant počasne jedinice Oružanih snaga BiH predao je raport predsjedavajućem predsjedništva BiH Mladenu Ivaniću. Ivanić je izrazio zahvalnost palim borcima Republike Srpske. Tih 220.000 pripadnika Vojske Republike Srpske, koliko ih je prošlo kroz Vojsku Republike Srpske, a posebno tih 23.184 poginula pripadnika Vojske Republike Srpske zaslužuju da ih se sjetimo posebno na današnji dan. Ivanić je naglasio da u BiH ima još mnogo izazova te da je potrebno mnogo spremnosti na kompromis da bi se došlo do zajedničkog rješenja, jer je to, kako je rekao, jedini način da se ovdje živi, gradi i stvara. Predsjednik RS-a Milorad Dodik dodao je da je Vojska Republike Srpske njen simbol. Te godine Vojske Republike Srpske dokazuje da su Srbi naučili istorijske lekcije, a to je upravo ovo o čem sam malo prije govorio, da bez države i bez vojske nema ni slobode. Imali ste priliku da vidite da je ovdje spoj mladosti i iskustva, da su nam bili gosti najviši državni predstavnici Republike Srpske kao institucija Bosne i Hercegovine. Vojska Republike Srpske formirana je 12. maja 1992. godine odlukom Narodne skupštine Srpske Republike BiH u Banja Luci. Prije 12 godina integrisana je u Oružane snage BiH kao 3. puk. Rudarima površinskog kopa vrtlište kakanjskog rudnika mrkog uglja zvanično je na upotrebu predato 5 damper kamiona u vrijednosti 11 miliona maraka. Sredstva za nabavku ove mehanizacije osigurala je Elektroprivreda BiH. A u krugu pogona Raspotočije zeničkog rudnika obilježena je 35. godišnjica od metanske eksplozije, kada je poginulo 39 rudara. Careva džamija u Foči nakon godina čekanja otvorila je vrata vjernicima. Jedna je od 11 fočanskih gradskih džamija, a sagrađena je 1501. godine naredbom tadašnjeg sultana Bajazita II. Kao i sve džamije na području Medžlisa islamske zajednice Foča, i ova je porušena tokom 1992. godine. Radovi na obnovi Careve džamije u Foči počeli su 2004. godine. Ovo je druga po redu gradska džamija koja je u potpunosti obnovljena, a uz vjernike i islamsku zajednicu BiH sredstva za njenu obnovu osigurala je vlada Turske. Na kompletnu obnovu utrošeno je 1,5 miliona maraka. Nad ovom radošću ipak nadvila se sjena tuge zbog svih naših ubijenih i umrlih koji nisu dočekali današnji dan da vide obnovljenu blistavu Carevu. Uz nekoliko izmjena projekta u suštini se vodilo računa o originalnosti, tako da Careva džamija danas izgleda kao i prije samog rušenja. Svečanosti otvaranja prisustvovao i zamjenik premijera Turske. İşte bugün sizlerle birlikte. Ja želim reći da mi je drago da danas sa vama mogu biti ovdje da podijelim sreću što ovu Božiju kuću ponovo otvoramo i ponovo je stavljamo na hizmet ljudima. Zato je važno naglasiti da i hrišćanima i muslimanima ove zemlje koju dijelimo
odnos prema bogomoljama onih drugih, mjera poštovanja, ali i samopoštovanja. Jer zajedničkim snagama možemo ostvariti bolji život za sve, ukoliko razlike prihvatimo kao izvor snage i potrudimo se da jedni od drugima naučimo više. Ukoliko uložimo trud... Okupljeni povodom novog povjeravanja Careve džamije gradu Foče na čuvanje, još jednom svjedočimo obnovi vjere u univerzalno dobro, naglasio je Rejs Ulema Islamske zajednice Bosne i Hercegovine. Dobro koje se iznova rađa u nama govori da mržnja uzmiče, da povjerenje jača i da će ono ojačati naš slabašni i napaćeni duh, ako Bog da. Rekonstrukcija džamije rađena je na osnovu starih dokumenata i fotografija, a uz nju su izgrađeni i prateći objekti. U Gazi Husrev Begovoj biblioteci u Sarajevu održan je međureligijski naučni skup povodom historijske posjete njegove ekscelencije Gotfrida Lohera, predsjednika Saveza evanđeoskih crkava Švicarske. Loher je zajedno sa domaćinom Rejsul Ulemom Huseinom Efendijom Kavazovićem potpisao Sarajevsku deklaraciju pod nazivom Zajednička riječ o zajedničkom dobru, u kojoj se dvije zajednice obavezuju da će učestvovati u izgradnji mostova razumijevanja i saradnje, ali i osudi nasilnog ekstremizma i netolerancije. U vremenu prepunom različitih izazova, otvaranje dijaloga i približavanje različitosti, najbolji odgovor koji europsko društvo danas može dati, taj dijalog je danas potrebniji nego ikad. Živimo u stoljeću otvorene zloupotrebe vjere i vjerskih učenja i njihovog korištenja za bezumno nasilje i oduzimanje nedužnih ljudskih života. Mi smo bili njihovi gosti u Švicarskoj, koja Bosni sliči ne samo po ljepoti pejzaža, nego i po tome što je oduvijek bila domovina ljudi različitih etničkih i vjerskih identiteta. Muslimani i protestanti su manjine u Europi. Jasno vidljive značajne manjine od kojih svaka broji oko 14% evropskog stanovništva. Ova situacija s manjinama nas povezuje. Papa Franjo stigao je u Portugal da bi sutra u Fatimi svetima proglasio dvoje od troje djece pastira kojima se ondje prije stotinu godina, kako se vjeruje, ukazala Gospa. Treće dijete bi također uskoro trebalo biti proglašeno svecem. Rimokatolička crkva pridaje veliku važnost njihovim vizijama, jer se vjeruje da je njima djevica Marija otkrila tri tajne da bi pomogla čovječanstvu. Ovom prilikom očekuje se više od milion hodočasnika. Na Fakultetu političkih nauka u Sarajevu održana je komemoracija profesoru Safetu Haliloviću, koji je preminuo u srijedu u 67. godini nakon teške bolesti. O djelu Safeta Halilovića govorili su dekan fakulteta Šaćer Filandra i profesor Jusuf Žiga. Halilović je sahranjen na mezarju Grlića Brdo. Safet Halilović je završio Gazi Husrev Begovu medresu i Fakultet političkih nauka u Sarajevu. Na ovom fakultetu je magistrirao i doktorirao. On je bio jedan od oslonaca, pogotovo odsjeka za politologiju, i bio je vrlo inovativan čovjek, inventivan čovjek, pratio je vrijeme i zahtjeve vremena. Bio je član stranke Demokratske akcije do 1996. godine, kada se pridružuje Harisu Slajđiću u novoformiranoj stranci za Bosnu i Hercegovinu. Njegova još neobjavljena knjiga bavi se političkim strankama. Onda se u akademskom smislu opredijelio za istraživanje djelovanja političkih stranaka u Europskoj uniji, Europskom parlamentu, izlazeći u susret budućoj zapravo praksi Bosne i Hercegovine, koja će zasigurno jednoga dana postati članica Europske unije. U izvršnu vlast ulazi kao ministar za obrazovanje, nauku i informisanje u vladi kantona Sarajevo. Od 2001. godine postaje potpredsjednik, a potom i kao predsjednik entiteta. Početkom 2003. godine imenovan je ministrom civilnih poslova u vijeću ministara. Potom i za državnog ministra za ljudska prava i izbjeglice. Nakon isteka ministarskog mandata 2012. postaje poslanik u federalnom parlamentu. Toliko u Dnevniku. Danijela Mijatović u nastavku o vijestima iz svijeta sporta. Hvala na pažnji i doviđenje.